Državna kompanija Elektroprijenos Bosne i Hercegovine je za 6 mjeseci ove godine na tenderima dodijelila 8 poslova vrijednih više od 3 miliona eura firmi Prointer ili konzorciju u čijem je sastavu bila. Banjalučki portal Kapital mjesecima istražuje poslovanje Prointera. Navode kako isključivo ta kompanija dobija više milionske poslove od brojnih institucija i javnih preduzeća. Pojašnjavaju kako konkurencija Prointeru nema šanse na tenderima, jer su u njima postavljeni uvjeti koje ispunjava samo ta firma, poput posjedovanja specifičnih certifikata. To je kao da tražite, kupujete automobil i tražite na, kad se otvori gepek, da s unutrašnje strane ima neku naljepnicu. Zapravo, Prointer ili te kompanije koje su u saradnji sa vlasti dobijaju ili sa rukovodstvom neke institucije dobijaju te poslove, dogovori se baš neki specifičan certifikat koji samo oni mogu ispunjavati i onda naravno da pobjede. Iz Elektroprijenosa nisu htjeli govoriti o saradnji s Prointerom, dok iz te kompanije sve sumnje u zakonitost poslova nazivaju spekulacijama. Svi poslovi koje realizujemo s kompanijom Elektroprijenos BiH dobijeni su u transparentnom i na zakonom zasnovanom postupku. U tekstovima koji su se u javnosti pojavili s tim u vezi ne postoji ni jedan dokaz kojim bi se dokazalo suprotno. Riječ je o IT kompaniji s kojom sarađuje sin Milorada Dodika, zbog čega su njeni ugovori često bili tema u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gdje je Dodik odbacio mogućnost političke korupcije. On je ni vlasnik te firme, niti ovlašteno lice, ali jeste saradnik koji radi u okviru te firme. I to nešto nema, ako nešto ima tu problematično, okej. Okay. Procjene nevladinog sektora ukazuju da je u Bosni i Hercegovini od početka epidemije nezakonito potrošeno više od 500 milijuna eura kroz sistem javnih nabavki. Riječ je o kontinuiranom namještanju tendera za ponuđače bliske političarima. Podsjećaju da je donošenje novog zakona o javnim nabavkama jedan od 14 uvjeta za nastavak evropskih integracija zemlje. Mi smo izašli početkom ove godine, izašli smo praktično sa direktnim rješenjem, napravili smo tih famoznih 6 koraka kojih je neophodno uraditi da bi ova država zaista napravila sistem javnih nabavki koji će odgovarati praksi ekonomije koju imamo, a istovremeno i odgovoriti na zahtjeve Europske unije. Nažalost, u ovom trenutku mi nismo praktično ni svjesni u kojoj je fazi to pitanje donošenja novog zakona. Kriva je blokada državnih institucija koja traje od jula. Predloženim zakonom za krivična djela u procesu javnih nabavki predviđene su kazne od 6 mjeseci do 3 godine zatvora, kao i ujednačavanje krivičnog zakonodavstva iz ove oblasti na svim nivoima. Na državnom nivou i u Federaciji BiH trenutnim zakonima uopće nisu normirana krivična djela iz oblasti javnih nabavki. Državno tužilaštvo je od početka epidemije pokrenulo procesuiranje samo jednog slučaja nabavke respiratora u Federaciji. U Republici Srpskoj su ova krivična djela normirana prije 5 godina, ali je do sada procesuirano svega 6 slučajeva. Emir Skenderegić, Al Jazeera, Sarajevo.